Veliki pozdrav ljubiteljima agrotema. Zvuči nevjerovatno. Nisam u Toskani, a boga mi ni u Hercegovini. Na domak Tuzle, u Lipnici. Nismo daleko odmakli, ali kod univerzitetskog profesora Džemala Huremovića pronalazimo nešto fantastično. Vinograd koji me oduševio. Kako ste, profesore? Dobro, hvala. Pitan, dobro, kako ste vi? Kaže jedna narodna poslavica, čini mi se da sam to negdje <gled> zakačila, kaže vinograd ne traži gospodara nego roba toliko ima posla. On traži slugu a čovjek mora biti teški gospodin da bi, da bi radio. Ne može svako radi vinograd. Kako ste vi došli na ideju da, da evo ovdje zasadite vinograd? Kolika je uopće njegova površina sad? Površina ovdje je jedan dumn. To je hiljadu kvadrata. A, došao sam na ideju zato što ova zemlja je jako plodna, a ne možete se zbog mojih obaveza nisam mogao nikako usladiti da nešto stavim što je u obliku vašak meni interesovao nego sam teo nešto što je ekskluzivno i da ovom narodu ovde pokažem da ovo može Jer ovo je, i ovo je Vinogradski kraj. Imam za vas jedno zanimljivo pitanje kad kažete Vinogradski kraj. Pročitala sam e, da Bosna i Hercegovina ima bogatu historiju u vinogradarstvu. Što nam možete vi kazati o toj historiji? Znam da ste poznat kao čovjek koji sve čega se prihvati prvo istraži. Mm. A, vinogradarstvo je bilo jako zastupljeno u Bosni i Hercegovini i u, oto, a, u, dok su Otomani bili ovdje. A, I a, ono što se desilo svima, to je Evropa izgubila vinograde sa dolazkom američkih loza, to je s njihovi bolesti per, perenospore i filoksere. Jedna je uša, druga je gljivica. I oni su desetkovali sve vin, a, vinograde u Bosni i Hercegovini, a zadnje desetkovano je bilo 6 januarska diktatura koja je nametnula velike poreze i narod nije htio ovdje više da se bavi vinogradarstvo. Uporište u historiji ima, ali kako ste onda vi analizirali i došli do toga da bi ovdje zaista vinograd mogao da bude ovakav kakav je vaš danas zaista fantastičan. Šta je sa klimom, šta je sa time što kod nas budu oni. Pa znate kako, kaže, mraz ubio šljivu, šta se onda desi sa grožđem? A ovdje u mom susjestu živila je, živi i sad, nažalost očela je stara je već je u domu, a... I jedna osoba koja je, koja je otac ovdje kupio je zemlju, 300 metara od mene, 200 metara. I ona je rekla da je on prvo morao da sve čokute povadi. I, uh, I rekla je da još uvijek na njenoj uh, parceli sa strana imaju divlja loza. Ja sam otišao to vidio i znao sam da imaju ovde njive zovu se vinogradi, da ima između obodnice i ovdje baš će imaju zovu se vina. I onda sam vidio da, da stvarno ima uh, puno divlje, ne, nego odivljale loze koja je pitoma. I onda sam sjel ovdje da vidim šta ima na ovom području. Moja orientacija bila 21. do 23. septembar i 20. mart da vidim položaj sunca odnosno na parcelu. Onda sam otkrio da ovdje ima jako puno termala koji od aprila mjeseca daju dodatna dva sata toplote na ovim parcelama, ovu brdoju i ovu tamo preko nas, drugi nemaju takvu izraženu. I a, prvi čokot koji sam ja zasadio bilo je 1992. godine i on je sada debeo kao jedna šljiva. Kad ste donijeli odluku da baš formirate vinograd, koja je to godina bila? I koje ste da. odabrali sorte? Kako se kupe ti čokoti? Jesu li oni neki certificirani? Jesu, ali evo malo historijski, znači pročitao sam u novinama da je u gradarcu na vidi da ima vinograd i da kad sam vidio ovaj, u novinama nisam vjerovao da je to tako. Onda sam otišao, obišao čovjeka a, koji je to sa svojim a, jednim prijateljem, a i jedno su i bađe, zasadili i onda sam vidio da to može mada je on imao dobru refleksiju od, od, od vodi, imao je dodatno sunce, ali on je uz pomoć njemačke jedne jednog udruženja za razvoj vinogradarstva. Oni su mu pratili, stražili mu tlo, odredili vrste, i, ali to je vinski uzgoj i par ima vrsta na kostolnih radi neke atrakcije. I onda sam vidio da može ovdje. Međutim, suša je puno uticala na mene. 2011., 12. i 13. su bile izuzetno sušne godine. 13. je bila katastrofalna. Sve što sam zasadio te godine je bilo a, maltene da umre. 2015. sam stupio sa, u Miletini, ima jedan dobar vinogradar koji proizvodi to, koji je certificiran i onda sam direktno zvao sam, kažem, ko je tu najstariji, brat se bavi proizvodnjom vina, proizvodnjom sadnog materijala i, o, i onda sam ih kontaktirao, on mi je odmah objasnio, tako sa velikim iskustvom mi je rekao, to, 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 odradi ovako, ja ću ti poslati materijale, ja sam naručio 230 čokuta stolnih vrsta od njega, i tražio sam. Odmah sam insistirao na podlozi koja je strašno dobra pausen, međutim malo je došlo na pausenu, ostalo je kober. Ima nešto na SU4, ali a, kober može izdržati malo suše, SU4 ne može mora se zaljati. U decembru sam dobio naručene čokote prve klasi. Znači, toliko je odrađeno. Zahvaljujem se ovom prilikom i, i, i uh, firmi uh, u Miletini, kod uh, Poslali su vam fantastičan materijal. Da, da, oni su poslali prvu klasu sadnog materijala i u prvoj godini moje sadnje, znači u jesen 90. 2015. i u zimu, sadio sam do 7. januara. I u 8. januara sam već bio na Vlašiću na skijanju. Da, znači, a, da vas pitam, evo, ja ću da, da se pomaknem, ako da. možete, pomirite se i vi, možda s ove tamo strane. Da. Koliki budu ovaj, ti čokati kad dođu? Kolika bude njihova visina? Oni su poslali čoku od 30 cm, znači osnovni, osnovni dole, ovaj... A... Ovako otprilike, prilike, jel da? Malo niže još? Ne, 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 ne. 30 cm ide u zemlju. I zemlju? U zemlju, a onda Ovo. ima samo plim, kako je visoka centipu, i Koliko? na nju ima tri pupka. Samo toliko? Da, ali oni on to dvije godine rade, a ima žilni sustem jako je razvijen, znači iz, iz donje pozicije ima jako dobar žilni sustem i on je poslao 20 cm duge žile i ple, uh, plemka je bila ove debljine što je veoma rijetko možete, a do osnova, znači divlje, divljak na kojem je, na podlogu koju su oni kalemili je još deblja i jako je zdrava bila. Sva je roba došla sa sertifikatom i ovjereno od mediteranskog agro uh, Ako, vam, ako vam nije teško da priđemo ovam od ovog crnog i bijelog grožđa, zašto sam nas pomjerila niže? Zbog toga što je moje sljedeće pitanje sorte koje imate ovdje na vašem vinogradu. I nekako sam u ovaj red izabrala zato što ima više različitih, ja bih rekla, po, po krupnoći i po boji. Ne mogu da drugačije razlikujem. Pa hajte, profesore, kažete nam koje su to sorte? Ovo su bijeli stoni kultivari, ovo je Matilda besjemena, besjemena, besjemena. besjemena sorta, ovi... Počinje 10. augusta da zri, oko 20. augusta već može da se, da se jede, znači da se kuša i evo ona je u punom zrenju. Međutim, ovo je najvišlji dio terena. Bez ozira na pripremu sve, ovaj, zato što ona ima najmanje vode, ona je zaljevana dva puta, morala se zaliti da bi dobila ovu krupnoću. I ovaj međutim ona je već u završnoj, ova godina je nakaradna što bi rekli svi. Jer sve sorte nije nije nema vremenskog perioda nego su sve uzrele i oni rani i kasni malte na isto vrijeme i to vinogradari ne vole. Oni hoće Jer to tačno zbog da znaju. je bilo jako toplo, a malo vode. Jako toplo, 41 stepen je bilo. Ne, vode dao sam ja vodu mm -hmm, i doli dobla, pitaću vas, uzdrijama. A ovaj To znate, nemam nikakvih mm, primjedbi na Matildu, tako je slatko. A ova vrsta ovdje je Viktorija, znači rumunska jedna vrsta. Ona je jako fina, već je pola obrano. Znači, ona je križanac dvije dobre vrste. Jako je dobra, međutim, ona ovdje traži da se postiče u proljeće, neće rano da krene i to je taj problem. Mora se davati neke aminokiseline ili, ili ovaj, imaju sada jako dobri preparati na bazi bakterija koje povećavaju žilni sistem, ubrzavaju žilni sistem samo da rano izbije. Ona kasno izbije posve, ali poslije ona tu nadoknadi. Jako zahvalna vrsta. A ovo crno pravšte? Ovo je, ovdje je izgorio jedan čokot mojom greškom, ali ovo sam ja greškom zasadio, ovo je karmenka, ali je jako mlada. Vidit ćete karmenku, u Carmen je novosadska selekcija koju isto proizvode dole. O, uh, ovaj, uh, jako, je to jedina priznata, ja je, mislim, njihova selekcija uh, od profesorice. I ovi, da je jako dobro, Nje, pošto ide to sve u institutu Njemačku, oni traže da se to još poboljša, da, da je otporno na bolesti i sve. Jer oni priznaju sada samo ove koje su više otporne na koje bolesti. Koje još sorte imate? Pa trebali smo otići do njih. Hoće molim. Hajde. Evo nas kod novih sorti. Pogledajte koliko ovaj, koliki izgleda ovaj grozd sprem moje ruke. Pa čak i svaki, svaka ova bobica pojedinačno je zaista krupna, da ne govorim o okusu. Kaže profesor, ovo su kraljice i na okusa. Pa hajde profesore jednu lekciju ili može ne, o ovoj neže. sorti. A, ovo je najrasprostranjenija američka sorta zove se Kardinal, uh -huh. proizvedena je u Americi. Osvojila je svijet svojom krupnoćom i svojim ranim dozrijevanjem i ona ima samo 12% šećera, ali nema nekih ubitačnih kiselina koje daju gorke okuse. I kreći u našim prodručjima može krenuti od 14. do 24. Ju, jula. Ona nije naj, najranije, imam dvije ranije vrste, ali ona je jako se dugo drži. Do 20. septembra se može prodavati. Znači ovdje iznešeno je oko 100 kg, ima sigurno 100 kg još uvijek. Ne, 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 a šta imamo tim. s ove lijeve strane? A ovdje imamo nešto što sam dobio greškom. Znači, tražio sam <laughs> ovu. Grešku. Jes, tražio sam kraljicu vinograda, mm -hmm. a ja sam dobio ovi Moldovu. A to je jako dobro, vjerovatno su ih htjeli da mi pošalju tu kasnu vrstu. Ona kreće od 6. do 9. septembra počinje da plavi, to, to se zove šarak. Međutim, ove godine je krenula u avgustu mjesecu i to nije dobro. Jako će ranije zabaršiti, a inače smo i prošle godine brali do 28. novembra. Znači 28. novembra, prvi snijeg je bio 1. decembra. Smo to je obrali super da ima do I ovo, ovo su zimske vrste koje vi možete. Ona će još nadući. Ona će biti još krupnija puno, bez obzira što je bilo ovako vrijeme. Ona je hibrid koji ne treba prskati, ali moraš dva puta. Znači, vidite kako ona zeleni se fina. Ove su vrste ljetne već završavaju. Ovo će sad ugoriti, je, jel da, profesor? Ovo, ovo će skroz izgubiti list. On će izgubiti, jes, za, taj će izgubiti za 10 do 15 dana, a ovaj neće izgubiti do, do tamo prvog mraza. Ova vrsta se zove kraljica vinograda. A, nju je negodio, ovo je bila izletna sušna godina, pa onda je bila mokro. Ona je malo osjetljiva, ali ovaj, čak i malo sam više opteretio čoku. Tu je prva godina da, da, je, da je nešto i dala, ovaj, ali je dobar je okus, može da se transportuje. Međutim, tu je jedini čokut koji ja imam nije. Način, Ti ste sad pravi poznavalac ovih sorti. Prošle godine, čini mi se, na gradačačkom sajmu tema je bila razvoj vinogradarstva u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Čini mi se da sam vas tamo vidjela. Da. Pa učestvoo sam, u, u, pratio sam predavanja i učestvo sam u raspravi. Mora se sa čovjek educirati, jel da? Da, da. Iznili smo mi koji imamo vinograde, naša iskustva i odnog trenutka su rekli i dekan i profesorica pa daj to da vidimo. Rekao, sve je gore na gradini, nisam mogao nigdje ovaj, parkirat. Međutim, oni su bili gore za ručak, smo se častili gore gajbama grožđa i oni nisu mogli da vjeruju da, da je kardinal ovakav, da je Viktorija uh, tako dobra. Uh, bio je i julski muškat u to vrijeme, još je to je bio august mjesec. I ovaj, rekao sam da ništa što sam nabrao, nisam iz zavirnog saodreda nabrao i o, počastio sam tamo i njih, počastio sam i svoje prijatelje tamo. Nekoliko puta ste bi tokom razgovora rekli ovo je stradalo mojom greškom ili ovo je mojom greškom. Da li gubici u Vinogradu o, mogu slučajno da se dese ja. ili su najčešće posljedica nekog neznanja? Znači kad čovjek podigne Vinograd koliko rizikuje da mu se nešto neplanski desi? O, prvo ne smije biti megaloman. Znači, megalomanda kaže, sad ću ja proizvesti ovo pa drugu ne smije korist prekomjernog gnojiva i ne smije, pre... grođe ne voli suviše gnojiva i ne voli, može se prekomjerno prskati, to se, to rade oni na malim parcelama, međutim, vi ne možete na ovoliku parcelu reći, sve ide na decimalnu vagu, elektronske vage, ide u šprice, se izlači, znači, upisuje se, videli ste, dnevnik da ima, ne možete vi kada je plus 35, ne smijete vi prskati, izgorit će sve. Znači, i ne treba prskati. Međutim, to je bilo 41, pa onda 19 stepeni ili 17. E, to ne ide. To, to spali list jer suviše temperaturni razlike i to gorilo je gorilo, doslovno je gorilo ovdje kada uđete. Međutim, ovaj novi uzgojni oblik omogućava da vi zaštitite. Ovo bi sve izgorilo od sunca ne bi bilo ništa da nije da, ni da ovaj nač. Ovo je ovo, znači rešetka. On je sam se. sebe pokrio, je yes. da? Ovo je sistem rešetke u gornjem dijelu, on to zove pergole, međutim ne mogu ja čistu pergole, razmak između redova 2 metra. Početno sam počeo gajiti na toj visini, onda je to sada ova visina. Onda vi imate sistem a, gdje ne smjete u stonih vrsta ne smijete položiti a, ovu ovu granu. I jednu ću vam sada reći još ovo će se sve osjeći. Za sljedeću godinu ovo se sjeće i samo se ostavi ova grana tu jedna. Znači, sve ovo morate izvaditi. Kompletnu masu izvadite i morate je pretvoriti u džubriju. Kad radite tu rezidbu? Ona je od 20. u našim uslovima 20. februara i mora završiti do 1. marta. Znači, za 10 dana gruba i onda iznošenje. A ove vrste se sve, ova vrsta mora se... Uh, u novembru mjesecu položiti, ona se sva položi dole, ovo se zove zadarska lepeza, uzgojni oblik, uh -huh. i ona se sva pokrije zemljom 10 cm, jer kardinal ne trpi preko minus 17, izgorio bi sad. Znači, tri vrste uh, uh, black magic, uh, uh, kardinal i uh, buškat Italija se moraju položiti, znači ja položim tu sve, dole orežim, stavim na zemlju, zagarnim i ne diram ništa do, pet, do 1. februara. Ako ne promijenimo lokaciju i ne postavim novo pitanje, ovaj kardinal bi mogao biti uskoro i... Desetkovan. Desetko van. <laughs> Željela sam da pitam za vodu, spomenuli ste par puta navodnjavanje, pa hoćemo li otići do te vaše čuvene bare? Možemo. Svima je jasno da ni jedna biljna vrsta, ni jedna proizvodnja ne može da bude dobra ako nema vode. Kako je profesor Huremović riješio navodnjavanje? Ja, a šta moram da podijelim sa gledateljima? E, fascinantno. Pitala sam profesora koji dolje iza nas ima dvije bare, odakle se vrši to navodnjavanje, što će vam ribe unutra? Nek vam profesor sam da odgovor. Profesore, zašto ribe unutra? Ne samo ribe, Čak u proljeće je predivno vidjeti žabe tu i razliku životnje koji polažu jaja. To se zove u prirodi biocenuza. Vi morate napraviti pristup barama i da životnje izlaze povećavanjem u, u, u samom ekosustavu veće količine. Oni koji, koji terminiraju ostale insekte, to je jako poželjno. Znači, žaba jedna koja ovdje izađe, a izađe ih imaju one skoči baruše, imaju krastače I to je skoči, mislim, žabe nece. One se reše skakavaca? Ma one one sve polove ovdje, čak imam ježa tu jednoga, bojim se ne padne u baro samo. A vodu sam riješio tako, ovdje nema prirodne vode da vi možete sada da bušite ili nešto, nego topljenjem snijega i i bujičnim vodama koje sam ja kanalisao iz iz ove šume i jednostavno ovdje mogu nakupiti znači 9 10 11 kubika vodi, jer se grođe ne može stalno zaljevati, ne, ne valja, dobit će korijenov sistem. Moj korijenov sistem eh, proljetni startam sa 28 cm, znači 28 cm uništim sav korijenov sistem, da ne bih imao površinske, površinske žile odmah na startu, a one tražeći hranu, jer morate ubaciti u hranu, pa peletiranu i stajnjake, ne možete ubaciti ovaj stajnjak, izgorilo bi, jer on ima u sebi puno toga. I možete, ali da ga vi držite šest mjeseci u vrećama da se on dezinfikuje. Pa onda ubacite i onda znači to unesem prostorim, Ovdje kada se kosi sve ostaje u vinogradu, Što orežem, sve ostavim u, ne u vinogradu, nego kad istruli u trećoj godini moram vratiti. Vratite, to je kao džubrenje, vrsto ovaj. Ne moraju se sve vrste navodnjavati. Vrste koje su na dobrim podlogama, kao što je pausen, recimo, ne treba ništa. Ja, ovdje Richtera nema kod nas, oni to ne preporučuju, on se čak buni što sam ja tražio, pa usijen. A mi smo ovdje na slanicama, o, o okolo je sot, iza nas je tamo ugalj, nafta je tamo od pravila. Znači ovo ovdje više rudarsko područje, to jest ovdje ima jako puno ruda dobrih ali ili minerala, ali jednostavno Panolonska umora ovdje negdje je završavala i je tako tamo prema tetimi. Kako ste vi samo dobro proučili ovaj, vaš položaj, kako ste iskoristili prirodu? Puno je ovdje sedimenta, znate. Niste odlučili da se borite protiv nje? Iskoristili ste ne. te bojične vode da napravite Jest. te bare? Jes. Ovaj, ovdje i sada kada, kada zalijevate vi ono što je, osjetite da je na SO4, na, na određenu, na koberu to morate zalt, ali samo stone vrste, ove, ove vinske, ne vinske, nego ove koje, od kojih proizvodim sok, one se ne zalijevaju jer on opterećenje po tu oni kilogram i moje su do tri kilograma, zato da bi zadržu malo više kiselina, a da bi smanjio malo šećera, jer še, šećer u soku nije, nije, poželjeno. nije poželjeno, jer vi tražimo flavovine, tražimo željezo, tražimo ono što će goditi onom ko konzumira, a ne da ga trujemo uh, Odlično. E, ste spomenuli, ono moje sljedeće pitanje, to je tehnologija pravljenja soka, pa da idemo do te sorte. Ono po čemu su meni kao posjetitelju specifična ova dva reda ovdje, jeste što onog momenta kad sam ušla, osjetila sam jak miris. Profesor kaže da je to zato što je zrelo profesore, u čelu još ima razlike, evo prije neko što mi pojasnite koja je to sorta, ima li razlike u uzgojnom obliku ovih, ov, ova dva reda i onih gdje smo malo čas bili? Ima. Ovdje je, ovo su domaći autoktone vrste koje su preživjele. Znači, mi smo, ja nisam, dvije su preživjele, jedna je roze, nisam išao u ispitivanje kak koja je, kako se zove. Međutim, čitava Tuzlanska regija je naviknuta na miris i okus ove Jeste, vrste. Tačno. I o, ona nije mirisna kao što su o, španska mirisavka, to je, francuzi su nju nazvali španska mirisavka, oni kad su pravili hibride za nove vinske sorte koje su otporne, oni napravili su promašaj, napravili su jednu paletu takvih hibrida koje su zabranili poslije se pravi bilo šta od njih. A to je zašto? One se uopšte ne prskaju, suviše su mirisni, imaju etil alkohol kad ih jedete i to od njih i čuva, znate. I onda su oni rekli ovo ništa ne ide, sad nova, nova serija koja ide od, od njemačkih i francuskih selekcionara je strašno dobra i to se sad 4 do 6 vrsta su ubačili, ali za proizvodnju recimo vina. Ja proizvodim sok. Kako proizvodite? Sok je jako specifično, prvo mora doći do tehnološkog zrenja. Tehnološko zrenje je kada počne da miriše. Ima i roze i o na brdu ovdje, znači u vinogradu, počinje otprilike 10 do 15 dana ranije i ovaj, ovaj kultivar će biti spreman otprilike za 10 dana da se pravi sok, ne može ranije. O, ne gleda se količina, nego se gledaju da se izvuku flavovini, da se izvuče o, o, ova njegova Uh, unutra sve što, što, što su ove boje, moraju izaći. Znači, uh, on, on je prskan samo dva puta, uh, to što znači da on uopšte nema na sebi nikakvi. I to završeno recimo, njegovo prskanje uh, negdje oko 19. Uh, juna. Tri mjeseca u, uvijek ostavljam da uopšte nema na njemu ništa, znači tri mjeseca i onda uh, idem. Ali sve, me, najbolja metoda se pokazala u parivanju. Kada je ovo tehnološki zrelo, 20 minuta vam treba da istjerate iz ovih uh, boba sok i on je otprilike za 25 minuta možete staviti etiketu i završeno. Ili prodajete vi sok? Pa prošle godine se proizvalo 500, uh, li, 550 litara, puno toga i pokloni, puno se i proda. Svi oni koji, koji imaju problem sa željezom, koji imaju slabu imunitet. Potraže vas i mogu pa, na Pa, Puno sam prodao, recimo, oni, oni koji su bili spremni za operacije, koji su imali određene kancer, kan, kancere i njihove rane. Da im dobio se jedan podatak iz Sarajeva da je rana na osnovi sokova, to je samo koristila, zarasla četvrtog dana, doktor je morao da prikaže da je sedmog dana zarasla, kaže, Fahro šta je ovo? I on je donio, kaže, u ovo su infuzije. Infuzije. Ovo su infuzije i znači ne treba bježati jer to je hrana. I to samo pretočite iz jednog oblika u drugi, tratima imati ambalažu. E, to je sad drugo, to je sada veća ekonomija i to je cilj. Cilj je da se malim parcelama proizvodi kvalitetno grožje, ne nepretjerano, da i da se proizvede što više da se uh, proizvede soka. Uh, ovaj sok je jako gust, to, to, je nije sok klasični koji vi kupujete, on on jednostavno je koncentrovan. temelj koncentrovan, bravo. Ali ovo što je najinteresantnije, vi unutra imate imate sjeminku. Iz tog procesa kad vi izađete na ovoj parceli ostaće 10 kg do 15 kg kvalitetnog sjemena koje će biti obrađen termički, a ono mora preko 75 stepeni i al mi nemamo ima a, profesorica Mira Cipurković Bečić. Ona je zainteresovana da radi magistarske radove ude od sastava tla, sastava grožđa, jednostavno. I oni imaju dole na tehnološkom fakultetu, može se sve tu isjediti preko određenih mašina. 10 kg dadne ki, a, litar a, ulja, koje je otporno na 280 stepini, možete na njemu raditi, a da ne promini svoj sastav. Vrijeme je da završimo emisiju, a ja bih željela da to uradimo tamo gdje se nalaze neke malo krupnije sorte, ako važno, se slažete. Važno. Idemo. Pronašli smo te krupne sorte, pogledajte vi tu krupnoću, ali u vremenu... Idući u ovom smjeru, ja najđem na ovo lijepo bijelo grožđe koje ja kažem, je ovo je ono što mi kupujemo u trugladinama profesore, a profesor kaže, ne, na to je Italija, je li tako? Jesi, to je muškat Italija i kupujemo, baš ga kupujemo i to je italijane sorenca, ali baš najviše na tu, osim sad što imaju neke svoje hibride koje zastupaju. A ovo je e, muškat blue, crni, znači muškatni e, grožđe. Pod tom etiketom je došlo možda i neko drugo, ali e, uglavnom to je to je grožđe koje jednostavno ne treba puno prska, to ono je sada na vrhuncu svog zrenja i ono će se morati iznijeti otprilike do 10 dana iz vinograda. A ove krupne sorte su stvarno zahvalne, imamo još i aron izrazito krupna, a nju treba te raslada bi ste Da bi dobila sve kvalitete, ona se rasladi. Inače, grožđe stonu, svako bi trebalo da prenoći, da se odmori da se bere predveče ili ujutru rano i da se opet stavi dva, do 24 sata da bi vratilo sve ono što treba a, da bi sklopilo. Gruž je možda jedini i sok je takav ista. Po mjesec i pol sok se ne može piti jer on mora vratiti unutra svo, svoje te molekule da, da ih napravi ponovo kako treba. I o, tako isto u gruži, kroz 24 sata, je, pogotovo bijele vrste, one tek počinju kroz 24 sata, 3, 6, sve su bolje i bolje. Neće tu, tu u 10 dana ovako stoji, ništa ne promijeni. Znači, Tako da vi jednostavno kad probate ovdje ili kad kupite na, na parceli, vi ostavite to ugrožje, svaki dan sve slađe i slađe i puno, puno muškatnije. Prije nego što se nadovežete na ono moju završnu uh, s kojom želim da pošaljemo poruku, a neću je još izgovoriti, hoću da vas pitam kako naši gledatelji mogu doći da kupe grožje kod vas, ili to moguće? Pa moja supruga to postavlja po Facebooku, neki dan smo stavili besplatna dostava za srebrnik i gradačac onda se svi s te strane i mi smo krenuli tamo negdje u goste i onda smo to usput podijeli sve to je nešto prodane što ne možete vi sve pa treba prijatelji zašto trebate ljudi navikavati da jedu grožđe poklanjate znate koliko god vi iznesete i dođete sled za onaj skrupni imate istu kilažu neka imate problem koliko imate grožđa u a ta završna poruka koju hoću da kažete i da se nadovežete na jednu, na jedan početak rečenice je vidite da se može može baš to, to su ovi vinogradari koji su bili tamo u Žepču, oni su rekli, e vidite da može, oni su nosili na malom uh, kamion, kamionetu grožđe uh, i rekli su mještanima, evo vidite da može. Znači Bosna može nas, jednostavno slabija su ulaganja, zatim morate puno da se oslonite na stručnjake, ne treba bježati, morate ispitati zemljište i biti malo strpljivi i rezultati će doći. A ova malo ogledna parcela je baš za ove ovdje da, da vidi da može i kada bi svako stavio po pod uluma, po, po dunu, samo dvije vrste i onda da se udruže, nema bez zadruge, ništa. Morate OPG ili podprivredno gazdinstvo registrovati i da, da jednostavno okupnjavanjem u proizvodnji, znači okupnjavanjem ako mi svi za jedan dan izbacimo 100, 500 gajbi, nije bitno, jednog grožđa i prodamo, onda smo mi konkurentni. Ne treba tu glas neka ekstra zaradu, kao što su oni maleni bacali po, po, po zaprečavali ceste. Oni hoće brzu zaradu. Ovdje imate konstantnu zaradu. Znači, vi 30 godina izlačite iz jednog vinograda njegov maksimum. Za 30 godina promijene se sorte, vi za sad date djeci, unucima i kažete, evo, izvolite. Kaže jedan mali, joj, ja bih ovdje nešto kod vas rekao, kad ja ostiraću u tebi sve dati. Pa nema što, gdje će djeca biti? Onaj ko hoće da radi, treba mu dati. A ne, kaže, ja imam ovo, pa neće djeca. Pa nađi nekoga, on koji će to prihvatiti, jer vi ako ne ulažete u poljoprivredu, gubite. Danas smo bili na preljepom, mirisnom, tako ugodnom i osunčanom mjestu, ne tako daleko od Tuzle u Vinogradu u Lipnici. Razgovarali smo sa profesorom Džemalom Uremovićem. A ukoliko ste i proizvođač hrane i želite da vas posjetimo, ako imate neko pitanje, prijedlog ili sugestiju, pišite nam na naš mail agrokanal. Potrudit ćemo se da ispunimo svaku vašu želju. Za uzvrat tražimo pola sata vašeg vremena i iduće subote. Hvala za pažnju.